Ane akaja eftato emisija katar istorija čib romani kultura, telo alav te pinjeram jek reka dikar. Romanik historija. Rik savasa dromarida i norto kupa roman. Romani čib. Emsemne učesi kade save džagrade romani čib. Cikno romano srbikano alavari. Romi pen, romani kultura. Romane bare dživesa, erdelezi. Emesem Rom, Pablo Picasso. Amare romane poetura, Slobodan Berberski. U 7. emisiji o istoriji, jeziku i kulturi Roma pod nazivom Da upoznamo jedni druge gledat ćemo romska istorija, pravac kretanja severne grupe Roma, romski jezik, najznačajniji naučnici koji su izučavali romski jezik, mali romsko-srpski rečnik, Romi pen, romska kultura, romski praznici, erdelezi i Ja sam Rom, Pablo Picasso, naši romski pesnici, Slobodan Berberski. Norto kupa Roma lije drom prekalo Iran taj o Afganistan, Kaspijsko dorjav ko Norto emko Perzijsko zaliv, ki dakam rik prekalo Kavkaz, dži ani Rusija. Angleso dije ani Rusija je kotor Roma uladile em unzade pod Rom kar Grčka, sava sesa komunikacija in jasa em Angle. Nesave kupe Romatra i deki rik Grčke, but Angle, vaća da o Simon Simeonis, vov vaća da so o tem ham, ko milja trišal bišta i dujto breš, trejde ko Krit. Palegova so Roma i Kile andar i Indija, embudari ko vahti ko Osmanijsko tveripe, baro džind Roma prekal i Vizantija reslani Grčka. Ko bori si Roma ani Grčka, niđe nalpe. Učesi kademo tonka i si trujal šovšal milje Roma. Roma ani Grčka inđerem butivar nava sarkaj si. Rumelijske Roma, Handurija, Vlaške Roma, Ficirija, Arlije, rumunske Roma. Ani Rusija Roma resle trujal miljate panšur to breš. Angle i Rusija Romatre dan i Ukrajina, ko Krim keriga ko Kalodorjav. Anguno lil katar Roma ses Ramosardo, katar o baro knez Litvansko-Belorusko o Aleksandar Kazimirović, ko milja panšal te Anguno breš. Kana i Ukrajina i Rusija ses jek ko milja šošal pindate štartu breš katar Romače dilobu deril afi. Sarmo to da o germansko lingvist o pot, so drabarda andar o džangalipe andar elila ko breš milja ohtošal sarandate štartu. Andi Rusa trejde prekal jek miliono te štašal milje Roma. Katar milja ohtošal trandataj enjato breš cikno kotor Roma ni pirda umaljencer budari emlijate train ane čera. Roma andi Rusija sesalen emlačo trajo turu savera Roma ane avere raštre. Andar milja enjašal ohtovašte enjato breš ano džanipe ko Sovjetski savez trejde dujšal taj šovaš taj duj milje Roma. Ak naodori train šov kupe Roma gova. Baltijsko, nemačko, ukrajinsko, balkansko, vlaško, taj karpatske Roma. Severna grupa Roma preko Irana i Afganistana, Kaspijskog mora na severu i Perzijskog zaliva na jugu, preko Kavkaza, išla je u Rusiju. Pre nego su stigli u Rusiji, jedna od grupe se izdvojila i nastavila put prema Grčkoj, koja je od davnina bila u komunikaciji sa Indijom. Pojedine grupe Roma su živele na teritoriji Grčke pre podataka koje navodi Simon Simeonis o narodu Ham 1322. godine koji su živeli na Kritu. Nakon egzodusa iz Indije, naročito od vremena Osmanlijskog carstva, veliki broj Roma je preko Vizantije stigao u Grčku. Statističkih podataka o broju Roma u Grčkoj nema. Naučnici procenjuju da ih ima oko 600.000. Romska plemena u Grčkoj imaju različite nazive. Rumelijski Romi, Handurija, Vlaški Romi, Ficirija, Arlije, rumunski Romi.
U Rusiji Romi se pominju tek od 1500. godine. Pre Rusije Romi su živjeli u Ukrajini, na Krimu i obalama Crnog mora. Prvi dokument u kome se pominju Romi je ukaz velikog kneza litvansko-beloruskog Aleksandra Kazimirovića iz 1501. godine. Nakon prisjedinjenja Ukrajine Rusiji 1654. godine Romi se pominju sve češće. Prema podacima koje je naveo nemački lingvist Pot, citirajući vesti iz novina godine 1844. živjelo je u Rusiji preko 1.400.000 Roma. Od 1839. deo Roma je napustilo nomadski život i nastanilo se u raznim mestima u Rusiji. Romi u Rusiji imali su najpovoljniji položaj u odnosu na Roma u drugim državama. Po popisu iz 1989. godine u SSSR-u živjelo je 262.000 Roma. U SSSR-u žive 6 grupa Roma: Baltijska, Nemačka, Ukrajinska, Balkanska, Vlaška i Karpatska. Profesor ko univerzitet ko foro Haleu, germansko lingvista o Jakob Karl Christopher Ridiger, jeksikatar anguneu českam ne save Gigengardé i romanici bem anguno abiologique voix aussi et roman andar i Indie. Pašu Ridiger sar lingvistos esa o profesori katar historia sa osi kavela ko univerziteta do Göttingen o Heinrich Moritz Gottlieb Gremman. En vov araklasosi Roma mir temesa andar i India, kana cereu pe lafi katar adetura pachapean hotel, voas ar train akala duitema, a embudari pichip savasa cerem lafi Romatai o tem andar i India. Ani Evropa katar romanici bliete gisiklon ano opašutno dešenjato šalu prešutni pe. Ko milja ohtošo bištaj anguno brešano foro prav, ramosardi sesa pustik katar Anton anguno puhmajer romanic šip, a ko milja ohtošo bištaj vtato breš o Ferdinand Bishop čerda germansko romano alavar. A jek katar ensenom romologo germansko lingvisto August Friedrich Pot, čuta fundo ki romologija pire budere pustikencar, taronav Roma ani Evropa ani Azija. Savae ramosarda katar milja ohtošo sarandat štato, džiko milja ohtošo sarandat panšto breš. A ne pire pustika vov dija ramosame nesave hipoteze, katar Roma save avžive na štipe ravempe. Pašo potko opašutno dešenja to šelbrešutni pe, Roma či basa će de buči o Ascoli, italijansko lingvisto, sare o Aleksandar Paspati, sa voses sa starnari, sar but avera. Profesor univerziteta u Haleu, nemački lingvista Jakob Karl Christopher Ridiger, jedan je od prvih naučnika koji je proučavao romski jezik i prvi koji je obrazlagao tezu da Romi potiču sa indijskog podneblja. Kao lingvist Ridiger i nemački istoričar, profesor univerziteta u Göttingenu Heinrich Gremman, našao je sličnosti između Roma i naroda Indije kada se govori o običajima, verovanjima, načinu života i naročito jezika kojim su govorili narodi Indije. U Evropi interesovanje za proučavanje Roma i njihovog jezika poraslo je tek u prvoj polovini 19. veka. 1821. godine u Pragu je objavljena knjiga Antona I. Puhmajera, Romani Čip, romski jezik, a 1827. godine Ferdinand Bishop štampa i objavljuje nemačko-romski rečnik. A jedan od najznačajnijih romologa, nemački lingvist August Friedrich Pot, utemeljivač romologije, svojim obimnim delom u 2 toma Romi u Evropi i Aziji, koji je objavio 1844. i 1845. godine, u svojim knjigama postavio je neke neoborive hipoteze o Romima i romskom jeziku koje i danas važe. Pored Pota, sredinom 19. veka, romskim jezikom bavili su se i Ascoli, italijanski lingvist, kao i Aleksandar Paspati, koji je bio lekar po profesiji, kao i mnogi drugi. N. Na. Ne.
Nais, parik, Hvala. naj, Prst. Nema. nak, Nos. nak, Prođi. nav, Ime. naupre, Uvis. na tele, Na dole. natura, Priroda. nevar, Nekad. ni, Ne, neću. nič, Red. nidarav, Ne bojim se. nimangav, Neću. nidav, Ne dam. nivar, Nikad. numaj, pal, Ali. nj, njamo, Porodica. enja, 9. enjavrdeš, 90. kanji, Kokoška. tunjariko, Tama. o, ohto, 8. ohtovrdeš, 80. okoja, Ona. okotar, Odatle. okola, Oni. okote, Tamo. opaš, Pola. oprav, Suprostaviti se. oprime. Protiv. Sad da o romologu, o sociolog, o dr. Dragan Đorđević, a pustik romani pen, katar kulturako identiteto eromengo, savisi ramosardi ko 2000 panšto breš, o erdelezi crdel, pedar horakatar o parub, andar i Persija, avđesutno Iran. Govasi pagansko barođi ve, čeralpe ko šofto maj, sare o Đurđevlan. O erdelezi, čeralpe te emanuša, semningova, sarkama pale, džungadola i natura i primavara. O erdelezi, sarbut avera paganske baređe sa, emanuša save trušalimpe, lijagola baređe sa sarpire, čerde hrišćanizacija. Taj gja o erdelezi na kadeanu Đurđevlan. Ke Roma akate si kotorakatar paganske adetura. Đurđevdan koje pravoslavcura si trušul varođi ve, a ikona si katarosunto Đorđe kaj vov gaštesa pusaval pakale šupil karhane. A vertane, a palesar barabar o erdelezi mudarasa pe rovljasa. Emo Đurđevdan, emo erdelezi, bararen nevo avi pe naturako, avi pe primavarako. Roma sa večerem barođi ve erdelezi, ničeren Đurđevdan, ke gova barođi ve najlen bokoli, nija karen da stomanen, niđanke rašaja tečnen lenđe bokolja. Ke Roma o erdelezi čeralpe ali natura, pe nesavi livađim, paša salšina i mlena, kupate pe jamosa lenđe pašutne jamosa. O erdelezi lalte gatilpe čon džive angle, ke gua džive činjalpe bakro, ako pašto maj bleate čidem čara luluđa salčineće raja, save eroma čuvenke čera. Kotor čara luluđa salčina, čujelpe anopaj save se roma najon. Angleso biandol o kanko šoftul maj, činalpe o bakro savo trubuta vol peko anglobismeri. Enderija čiradon kupate sake terni sir purum patđaja pipera ula volpe andar romane pašutne čera. Anglo erdelezi čon žive, anglesoni uladol pe gola enderije, roma niham terno mas, golese so pačanka i si gova terno mas lenđe terne mulenđe. Roma sa večeren erdelezi, džan jeke aver otjarin, a o šorokatar bakro, pađol o purider andar o njamo i gva trito žive. Po rečima
romologa i sociologa doktora Dragoljuba Đorđevića u knjizi Romani Pen o kulturnom identitetu Roma objavljene 2005. godine, Erdelez vuče korene sa istoka, to jest Persije, današnjeg Irana. To je paganski praznik i praznuje se 6. maja kao i Đurđevdan. Erdelezom se slavi novi ciklus obnavljenja prirode, odnosno proleće. Erdelez, kao i mnogi drugi paganski praznike, tek kasnije je hrišćanstvo prisvojilo i izvršilo hrišćanizaciju Erdeleza i pretvorilo ga u Đurđevdan. Kod Roma, Erdelez i danas je sačuvao elemente paganskih običaja. Đurđevdan je kod pravoslavaca krsna slava, a na ikoni ovog sveca, Sveti Đorđe, kopljem probada ždahu. Za razliku od Svetog Đorđa, Erdelez ubije zmiju prutem. I Đurđevdan, kao i Erdelez, slavi novi ciklus obnavljenja prirode, odnosno proleće. Romi koji slave Erdelez, a ne pravoslavni Đurđevdan, nemaju slavski kolač, ne pozivaju goste, već se Erdelez slavi u prirodi, na nekoj livadi, kraj neke vrbe, pored reke ili rečice, u krugu porodice ili najbližih rođaka. Priprema traje mesec dana, unapred se kupuje žrtveno jagnje, uoči praznika 5. maja beru se trave, cveće i vrba kojim se kiti kuća. Deo te trave, cveća i vrba potapa se u vodu sa kojom se ukućani kupaju. Pre rađanja sunca 6. maja žrtvuje se jagnje koje treba da bude ispečeno pre podneva, a iznutrice se obare i zajedno sa mladim povrćem se ujutru deli komšijama. Pre ovog čina, mesec dana, Romi ne jedu ništa što je mlado, naročito ne meso mladih životinja, jer veruju da je to meso njihovih mladih koji su umrli. U goste idu jedni kod drugih tek sutradan, a glavu jagnjeta lomi domaćin i jede tek 3. dana. O Pablo Picasso, sa você se pasvirari vaiari te citrano, bien dosi ko milja ohtovaš taj annobreš. Animalaga ki Andaluzija, Španija, a mloko milja enjašal eftavaš tritobreš, ano bužin, Francuska. Kupate se košoš brakom sesa angulnoko kubisam, ohtovaš breš. Pepira ta svirara čuta alav Picasso, pe dejako kulna. Penjamosa ko milja ohtošlo enjavašte panšto breš, naklo ki Barcelona, lijaki akademija sake deštrin breš težava. Biše brešencar ko milja enjašlo to breš, će da piro angulno ličipe ta svirenko. Ko milja enjašlo taj angulno breš o Picasso, se ko Francisco de Soler će da lil terno arto ko Madrid. O Soler ramosardala, a o Picasso čitrni da o lil. Ko milja enjašol te tato brešo Picasso se sakupate artinosa ki galerija savi putar da o Daniel Henri Canvayer, ano Paris. Rangisarda prekal šov miljete svira, skulptura taj čtrane save molden milionur. Neseve katar en pinžeru teta svira silese. Čavro saki golumbica anevasta. Njamo katar artistor. Rajutni andar Avignon, Romni Lautasa, Čeman, Germanika. Lese en kuć da svirasi akt jalepa trataj bistar, bićin dizaki šoltaj šov milionura dolara, a ta sviri čavoro lulasa, bićin da zake šolte štar milionura dolara. Jekatar embaro da svirari o Pablo Picasso, nivar nigara da piroro mi pe, golese sesa barutnom. Pablo Picasso, slikar, vajar, grafičar, rođen je 1881. godine u Malagi u Andaluziji u Španiji, a umro 1973. godine u Muži, Francuska. Zajedno sa Georges Braquom bio je predvodnik kubizma skoro 80 godina. Slike je potpisivao sa Picasso, majčinim devojačkim prezimenom. Sa porodicom se 1895. godine preselio u Barceloni. Primljen je na akademiji sa samo 13 godina. Sa 1900. pravi svoju prvu samostalnu izložbu. 1901. godine Picasso je sa Franciscom de Soler osnovao časopis Mlada umetnost u Madridu.
Soler je pisao članke, a Picasso je ilustrovao časopis. 1907. godine Picasso se pridružio umetničkoj galeriji koju je otvorio Daniel Henri Canvayer u Parizu. Stvorio više od 6000 slika, skulptura i crteža koje vrede milione. Neka od najpoznatijih dela: Dete sa golubicom u rukama, Porodica akrobata, Gospođice iz Avignona, Žena sa gitarom, Violina, Gernika. Najskuplje slike su Akt, Zeleno lišće i Bista, prodata za $106 miliona, a Dečak sa lulom, prodata za $104 miliona. Jedan od najvećih slikara, Pablo Picasso, nikad nije krio svoju nacionalnost i ponosio se svojim romskim poreklom. O Slobodan Berberski biandosi ko milja enjašal te dešenjato brešano Zrenjanin ki Vojvodina. Muloko milja enjašal ohtovaštenjato breš ano Beograd. Ko milja enjašal eftavašte angluno breš ses angluno bešutno kilumijako čidipe romengo so čerdape ando London. Jeg drom ano Beograd inđeral leso alav. Ramosarda dešutrim pustika, a em pinđardisi lesi pustik Džapeka Tartal Jakala. Lese džiljasi na kade trujel i srbikani emki francusko, rusko, mađarsko, rumunsko em slovenačko čib. Džape praleso Jakala. Ano parnosan sarane spume bolutese. Dikeli tut Jakali. Ano kalosan sarani festa. Dikeli tut Jakali. Anotatosan sarane gutuja, ačarelitut, jakali. Nivar najsasa tut gijate galbeno gitara, gijakrlne teljora, gijakovlena ja, dursi odrom. Kvasi numa je kotorka triđilina kada okadrija šainovi luka. Slobodan Berberski rođen je 1919. godine u Zrenjaninu. Umro je 1989. u Beogradu. Bio je prvi predsjednik Svetske organizacije Roma, izabran na Prvom svetskom kongresu Roma 1971. godine u Londonu. Objavio je 13 knjiga, a najpoznatija mu je Odlazak brata Jakala. Njegova poezija prevedena je osim na srpskom i na francuskom, ruskom, mađarskom, rumunskom i slovenačkom jeziku. Odlazak brata Jakala. U belom si kao peni oblaka, vidiš li sebe Jakale? U crnom si kao na svečanosti, vidiš li sebe Jakale? U toplom si kao u dunjama, osjećaš li sebe Jakale? Nikad nisi imao tako žutu gitaru, tako zvonke žice, tako nežne prste. Dalek je put. Ani ohtota emisija katar istorija čim em romani kultura talalav te pinđeram njeka bere kadika. Romanik istorija, romako Balkan. Romani čim Miklošić, Savolunđer da i bučipi romani čim palopod. Cikno romana osrbika no alavar. Romi pen, romani kultura. Romane bare dživesa bibi. Mesem rom Antonio Machado. Amare romane poetu Rajko Đurić. U 8. emisiji o istoriji, jeziku i kulturi Roma pod nazivom Da upoznamo jedni druge gledat ćemo romska istorija, Romi na Balkanu, romski jezik, Miklošić, naslednik Pota, mali romsko-srpski rečnik, Romi pen, romska kultura, romski praznici, Bibi, I ja sam Rom, Antonio Machado, naši romski pesnici, Rajko Đurić.